Ciganlija, 5. novembar, 12:25. Danice, šta bi rekla ovako da ih vidiš kako šetaju? Pa ništa. Ljudi šetaju i razgovaraju. U ovom poslu ima jedno osnovno i sveto pravilo. Sve je suprotno od onog što izgleda da jeste. Danice, šta bi ti rekla kad bi vidjela ovog čovjeka, a da ne znaš ko je? Pa, običan čovjek. Službenik, činovnik, učitelj. Jel tako izgleda Danice? Tako. Vidiš, Danice, kako si naivna. A on je naučnik, radi u Vinči. Profesor atomske fizike. Sad je meni jasno. Znaš li ti, Danice, šta je to Vinča? Čula sam. Čula si za Vinču kao što si čula za Madagaskar, a to je naš najveći nuklearni centar. 2 sata kasnije naučnik objašnjava plan Vinče, a ovaj naš samo sluša i pamti. On je naučen u špijunsko-terorističkim centrima da sve pamti.